Mečevima prvog kola startala je Superliga Federacije Bosne i Hercegovine u odbojci za žene u grupi Sjever. U premijernom susretu sezone Žok Smeč je na svom terenu dočekao Bosnu iz Kalesije i slavio pobjedu od 3:1 po setovima 25-20, 25-13, 17-25 i 25-20, čime je već na otvaranju kazao da će se boriti za najviši plasman u Superligi Federacije Bosne i Hercegovine. U isto vrijeme Žok Lukavac gostovao je kod Gračana Nice Fortex, slavile su domaće odbojkašice s 3:1 po setovima 25-23, 23-25, 25-17 i 25-23. Evo i svih rezultata prvog kola. Žok Smeč, Bosna Kalesija 3-1, Žok Žepče, Vitez 1-3, Bihać Maglaj 3-0 i Gračanica Fortex, Žok Lukavac 3:1. Pobjedu u uvodu šampionata imaju Bihać, Žok Smeč, Vitez i Gračanica Fortex, dok su poraz upisali Žok Lukavac, Žepče, Bosna Kalesija i odbojkaški klub Maglaj.